Pa je stoga čovjeku koji razaznaje argumente, dužnost kad mu dođe argument da postupi po argumentu. Dužnost da postupi ili po argumentu. Ovdje svakako postoji razlika između čovjeka koji je alim, učenjak, onoga koji stječe nauku i znanje i običnog čovjeka. Tu postoji razlika. Jer obični čovjek koji ne zna gledati Kur'an i Sunnet, njegova je da pita, dobije fetvu od onoga kome vjeruje i on slijedi. Jer obični čovjek njegove veze da šta? Da slijedi, da pita. I obični čovjek, braćo, u svemu slijedi, osim u jednoj stvari. On samo ne slijedi kada je u pitanju odluka koga će pitati. Tad je on mučtehid, tad on ičtihad. Obični čovjek hoće da slijedi. Neće on pitati koga da slijedi. Nego tad on odlučuje šta? Na osnovu svoje bogobojaznosti i znanja koga će slijediti. Vidi tamo nekog alima, malo malo igra negdje tamo fudbal. Malo malo na kakvom bazenu se kupa, malo malo okačio se gore za nogu sa one stijene gore skočio, Malo malo stoji tamo sa 3-4 žene, po sat vremena stoji i priča. Eto ga u džamii drži hutbu i priča. Vidi mu sumnjiv mu tip. A vidi drugog čovjeka koji je bogobojazan, liči čovjek svojim ponašanjem da on proklamira Allaha u vjeru i da on predstavnik i da želi ovaj čovjek da sprovede islam u svoju praksu. Naravno da će čovjek slijediti onoga u čije znanje vjeruje i jeli, njegovo ponašanje i njegovo znači ophođenje, sve je to znači presudno kada je u pitanju odluka. I on odlučuje sam koga će šta slijediti. I nakon toga kada mu kaže, to je za njega fetva jer on ne može. I to je greška što mnogi kažu, ne, obični dedo, stari čovjek mora slijediti Kur'an i Sunnet. Ko je to rekao od uleme tako da dedo, znači to znači dedi staviš mu ispred njega Kur'an, otvoriš mu i otvoriš mu ispred njega hadijski zbirki tovar i kažeš dedo gledaj i boj se Allaha i čtihadi i traži Allahovo zadovoljstvo. Jest, moraš mu nakon toga dženazu